Psalm 131. Gospode, ne nadima se srce moje, niti se uznose oči moje, niti idem na veliko, ni na ono što je više od mene. Smeran sam i krotak dušom svojom, kao dete kraj matere. Kao dete duše je moje u meni. Nek se uzda Izrael u gospoda, oca i doveka.